Veći derbi sudit će par u sastavu. Prvi sudija pred Aleksandar Stefanović. Broj 19, Ahmed Omar. Broj 23, Nikola Žuvić. Pazdana, broj 3, Inja Topuć. Broj 6, Luna Mirjavić. Treta pite, Mirja Mirja. Broj 16, Novica Jelica. Dodaj opravu za vam, Miloš Esti. Trener Pazdana, Bojan Jelić. Dobro večer, poštovani gledalci i od mene iz sportskog centra Master. Počinje večiti derbi između večitih rivala komšija Crvene zvezde i Partizana. 21. kolo Banka Poštanska štedionica Super lige Srbije. Trenutno je naš domaćin Partizan na četvrtoj poziciji na tabeli, dok su komšije prvi. Crvena zvezda ima 15 pobjeda od odigranih 20 utakmica, dok Partizan ima 14 pobjeda od 20 utakmica. Arbitri ovog meča su prvi sudija Predrag Balandžić, drugi sudija Darko Savić. I prvi će servirati crno-beli. Za Partizan serviraće Lazar Marinović sa brojem 6. Odličan servis Lazara. I evo ga, prva odbrana i prvi poen za naše crno-bele. Lazar Marinović ponovo na servis liniju odlazi. To je primač Partizana, najbolji primač Partizana sa 47% efikasnosti, visoko 89%. 98. godište i evo ga i drugi poen crno-beli. Partizan vodi 2-0. Ponovo Marinović na servisu. Veliki broj ljudi u sportskom centru Master došlo je da bodri crno-bele. I evo ga i treći. Ipak ne, ipak je Zvezda dobila jedan poen i Partizan dalje vodi sa 2-1. Petrović Nikola na servisu za goste. I evo izjednačenja, 2-2. Ponovo će Petrović Nikola otići na servis. To je dizač crveno-belih, 94. godište, momak. Da vidimo da će ovaj servis biti uspešan kao i prošli. I poentira Bjelica. Treći poen za crno-bele. Sada će Novica Bjelica otići na servis liniju. U startnoj postavi za crno-bele na terenu su trenutno Dopuć Ignjat sa brojem 3, sa brojem 6 Lezdanović Marinović Lazar, broj 9 Mrdak Milija, 12 Ricardo, 15 Petrović, 17 Kasteski, 18 Bjelica. Što se tiče crveno-belih, na terenu su Lopar Dušan sa brojem 7, 8 Petrović,
9 Ristić, 10 Nikolić Dušan, 15 Stefanović, 19 Omar i 23 Žugić. Trenutno je 4-3 za crno-bele. Na servisu je kapitan Partizana Mrdak Milija. I poen je otišao gostima. Na servisu je Stefanović Aleksandar. To je bloker crveno-belih. 98. godište. I kapitan poentira. Peti poen za Partizan. Ignjat Dopuć servirao je za Partizan. I odličan blok Marinović Lazara i šesti poen za crno-bele. Ponovo će primač Partizana 2005. godište Dopuć Ignjat otići na servis liniju. Sada je poen otišao u ruke gostima, a na servis odlazi sa brojem 10 Nikolić Dušan. Dušan je ujedno i najbolji smečer, najbolji poenter i server crveno-belih. Dobar servis. Što se tiče servisa, Nikolić ima 54 asova u dosadašnjem delu prvenstva. Što se tiče naših igrača, Mrdak Milija ima najviše asova, 26. 7-5 za Partizan. Dobar servis. Ricardo diže ponovo. I poentira Marinović Lazar. Petrović Dušan će na servis liniju. To je naš najbolji bloker. 0,69 bloka po setu. Da vidimo kako služi Petrovića servis danas. Odličan servis Petrović Dušana. Jedva su spasili crveno-beli ovu loptu. I evo ga ponovo Lazar Marinović. Deveti poen za crno-bele. Hajde da vidimo da li će Petrović ponovo biti uspešan na servisu kao i prošli put. Time out, Crvena zvezda. Bio je to time out Ivice Jevtić, trenera crveno-belih. A sada da vidimo Petrović Dušana ponovo. Greši ovog puta Petrović, otišla je ta lopta u out. I šesti poen za goste. Ahmed Omer na servisu za goste. Sedmi poen za goste i Omer će ponovo na servis liniju. Crvena zvezda je prošlo kolo izgubila
od Jedinstve iz Stare Pazove. Jedinstvo je dobilo tu utakmicu sa 3-2 u setovima. A sada je ovo bio osmi poen za crveno-bele. Samo je jedan poen razlike, 9-8 za Partizan. Odlično je primio tu loptu Krsteski Miloš. I 10. poen za crno-bele. Za Partizan serviraće Ricardo. Greši ovog puta Ricardo. I ponovo je samo jedan razlike sa brojem 7. Lopar Dušan otići će na servis liniju za goste. Kapiten poentira. 11-9. Najbolji primač crno-belih sa 47% efikasnosti, Marinović Lazar će servirati za Partizan. Ipak nije ovu loptu sačuvao Lazar Marinović. I sada će za crveno-bele servirati Petrović Nikola sa brojem 8. To je dizač Crvene zvezde. Da vidimo kako njega služi servis. Ovog puta greši. 12. poen za Partizan. Iskusni igrač crno-belih, možda jedan od najiskusnijih, Bjelica servirao je. I evo ga, i 13. poen za crno-bele. Ponovo Bjelica na servis liniju. Odlazi, to je bloker Partizana. 83. godište. Dobar servis. Otišla je ta lopta u aut. 14. poen za crno-bele. Diže to Ricardo, ponovo diže Marinović i poentira Mrdak Milija, plus 5 za Partizan. Što se tiče Crvene zvezde, došlo je do izmene. Kapitan je izašao sa terena, odnosno Petrović Nikola, a na teren ušao Kljajić Strahinja. Ponovo Bjelica, odličan servis. Još jednom. Ovog puta nije sačuvao tu loptu. Bio je to jak smeč Crvene zvezde i 11. poen za goste. Servirao je Žugić. Sačuvao je tu loptu sada Žugić. Za goste. Diže Ricardo. I pokušao je da poentira Lazar Marinović. Međutim, ovog puta nije uspeo. I 12. poen za Crvenu zvezdu.
Sada će Žugić ponovo na servis liniju. Greši ovog puta Nikola, otišla je ta lopta u aut i poklonio jedan poen crnobelima. Kapiten će servirati za 5 poena razlike. Međutim, razlika je otišla na 3. Greši ovog puta kapitan Partizana, 16-13 za crno-bele sa brojem 15. Stefanović Aleksandar serviraće za goste. Stefanović Aleksandar, najbolji bloker crveno-belih sa 473 bloka. Ja se izvinjavam, sad 0,73 bloka po setu. A sada će Ignjat Dopuć da pokuša da smanji ovu razliku i obezbedi Partizanu 18. poen. Dobar servis. I evo ga, Lazar Marinović obezbeđuje taj 18. poen Partizanu. 18-13 za Partizan. Time out Crvena zvezda. Ignjat Dopuć. I poentira ovde Nikolić Dušan. Najbolji poenter crveno-belih. Nikolić Dušan je i u Dream Teamu ovog prvenstva. Pokušao je ovde Lazar Marinović. Međutim, nije njegov saigrač Krsteski Miloš uspeo da spasi tu loptu i poen za goste. 15. poen za Crvenu zvezdu i ponovo će najbolji smečer, najbolji poenter i najbolji server Crvene zvezde da servira. 54 asa u dosadašnjem toku prvenstva. Ovog puta greši najbolji server Crvene zvezde i 19. poen za Partizan. A sada će naš najbolji bloker da servira za crno-bele. Bloker Partizana 2000. godište. Ovog puta i on greši. I jedan poklon poen za goste. Dosta lopti je do sada otišlo u aut, što se tiče i jednih i drugih, a sada će servirati Omar. I Omar Ahmed ovog puta greši. ...20-16 za Partizan, a na servisu je za domaći tim Ricardo. Odličan servis Ricarda. Poentira ovde Dušan Nikolić. Lopar Dušan je otišao na servis za goste. Lopar je bloker Crvene zvezde. I evo ga Bjelica. Budi se Bjelica i donosi 21. poen Partizanu. A sada Marinović odlazi na servis liniju. Marinović.
odličan servis Marinović Lazara. Međutim, gosti ovog puta poentiraju dobro i 18. poen za Crvenu zvezdu. Kao i u svakom derbiju, poen za poenom, 2-3 poena razlike. Veoma gusto. Da vidimo da li je nije ovde uspeo kapitan Partizana da poentira. Ide lopta u aut i ide poen gostima. 21-19. Time out Partizan. I vratili smo se nakon time-outa Bojana Janića. Nije zadovoljan ovde Bojan Janić, pokazuje nešto svojim igračima, jer je još jedan poen otišao u ruke gostima. A sada će na servis liniju ponovo otići Kljajić Sahinja, dizač Crvene zvezde 2004. godište. Greši ovog puta Strahinja i Partizan vodi 22-20. Hajde da vidimo da li će iskustvo Bjelice da podigne Partizan i da Partizan dođe do tog 23. poena. Hoće, evo ga, as poen za Bjelicu, 23-20. Ponovo će iskusan Bjelica da servira za crno-bele. Još samo dva poena do osvajanja ovog seta. Međutim, ovog puta greši i 21. poen za Crvenu zvezdu. Sada na servis odlazi Žugić Nikola. Žugić Nikola je najbolji primač ekipe Crvene zvezde sa 44% efikasnosti, 97. godište i ovog puta Žugić Nikola greši. Sada će Partizan imati set loptu i tu set loptu će imati kapiten Partizana Mrdak Milija. Prošla je ta lopta kroz trojni blok Partizana, ali ne daju se crno-beli. I ovog puta je poen dobio komšija, odnosno Crvena zvezda, i 22. poen za zvezdu. Samo dva poena razlike. Janić Bojan, time out. Vratili smo se nakon tajmauta Janić Bojana da vidimo da li je njegov tajmaut rodio plodom i da li će crno-beli osvojiti ovaj set. Dodirnula je ta lopta igrače Partizana i otišla u aut. Novi poen za Crvenu zvezdu. Stefanović Aleksandar serviraće za goste. Treća set lopta za Partizan. Da vidimo da li će ovog puta da je iskoriste i osvoje prvi set. I evo ga, 25. poen, osvajanje prvog seta. Odličan crno-beli, jeste bilo gusto. Hajde da vidimo šta će se desiti u drugom setu. I počinje drugi set između večitih rivala. 21. kolo Banka Poštanska štedionica Superlige. I prvi poen otišao je ekipi Partizana. Što se tiče prvog seta,
najefikasniji je u Partizanu Lazar Marinović, dok je u Crvenoj zvezdi najefikasniji Nikolić Dušan. Obojca imaju po 6 poena, a sada je 1-1 i na servisu je Lopar Dušan. Dobro je primio ovu loptu Marinović Lazar. Diže on sada, pokušao je Ignja Dopuć da poentira. Ponovo Ignja bacio jednu kuvanu loptu komšijama, međutim Lazar Marinović ovog puta nije uspio da spasi loptu i 2-1 za Zvezdu. Ponovo Lopar na servisu. Prvi set u ovom derbiju otišao je u ruke Partizanu sa 25 poena. Je Partizan osvojio taj set, dok su komšije imale 23. Lopar prima tu loptu, Marinović diže Ricardo, pokušava Ignjat Dopuć, međutim poen ide gostima. Crvena zvezda vodi 3-1. Dušan Lopar ponovo na servisu. Dušan je bloker Crvene zvezde, 91. godište. Dobar je ovo smeč bio Dopuđa, međutim nije bio dovoljno dobar da poentira. Ali evo ovog puta poentira Dušan Petrović i drugi poen za Partizan, 2-1. 2-3, izvinjam se. Kapitan Partizana Mrdak Milija otići će na servis. Što se tiče sudija ovog derbija, to su Predrag Balandžić, prvi sudija, i drugi sudija Darko Savić. Mrdak Milija, odličan servis. Pokušao je Krsteski da održi ovu loptu u igri, međutim, četvrti poen za goste. Sada će servirati Petrović Nikola za Crvenu zvezdu. Čini se da su crno-beli mislili da je ta lopta dodirnula igrače Crvene zvezde, međutim, otišla je u aut bez ikakvog dodira i peti poen za Crvenu zvezdu. Ponovo na servisu Petrović Nikola, da izađe Crvene zvezde, 94. godište, i ovog puta poentiraju crno-beli. Kapitan Partizana donao je svom timu treći poen. Sada je na servisu za Partizan Ignjat Dopuć. Ignjat je primač Partizana 2008. godište i evo ga, as poen Ignjata Dopuća. 4-5, samo jedan poen razlike. Ponovo Ignjat Dopuć na servis odlazi. Da vidimo da li će i ovog puta imati uspešan servis. Bila je ta lopta u terenu i šesti poen za Crvenu zvezdu. Sada će na servis otići Žugić Nikola.
otišla je ta lopta u aut, greši Žugić Nikola i ponovo samo jedan poen razlike, 5-6 za Crvenu zvezdu. Sada će Petrović Dušan pokušati da dođe do izjednačenja. Otišla je ta lopta u aut za velikom željom, jako je i servirao ovog puta Dušan Petrović i dva poena razlike, 7-5 za Zvezdu. Stefanović Aleksandar servirao je za Zvezdu. Out. Otišla je ta lopta u out. I evo ga šesti poen za crno-bele. Nikako ni jedni ni drugi da spoje 2-3 poena više od jednog. Da vidimo da li će uspeti u tome Ricardo. Serviraće za crno-bele. Evo ga blok, evo ga dvojni blok crno-belih i evo ga izjednačenje. Ponovo će servirati Ricardo za Partizan. 7-7. Dobar servis Ricarda. Odličan trojni blok Partizana. Ne daje ovde Partizan da Zvezda uzme taj poen. Međutim, uzima. Evo ga, osmi poen za Crvenu zvezdu. 7-8 za goste. Sa brojem 10, Nikolić Dušan. Serviraće za Crvenu zvezdu. Otišla ta lopta u out, poen za Crvenu zvezdu, međutim izgleda došlo do povrede. Lopar Dušan je seo na parket, međutim, evo diže se. Čini se da je sve u redu i nastavlja se igra. Ponovo Dušan Nikolić na servisu za goste. Diže Ricardo i Bjelica šalje tu kuvanu loptu. I evo ga novo izjednačenje, 9-9. Ipak nije, ipak je 9-8 za Crvenu zvezdu. Lazar Marinović serviraće za crno-bele. Da vidimo da li će doći do tog izjednačenja. I 10. poen za goste. Na servisu je Ahmed Omar. Prima tu loptu Krsteski. Uf, otišla je ta lopta predaleko, otišla je u aut i 11. poen za goste. Sada je Zvezda odmakala Partizanu za 3 poena. Time out Bojan Janić. Nastavlja se igra, greši ovog puta Omar i 9. poen za Partizan. 11-9 za Crvenu zvezdu.
u redovima crno-belih. Najefikasniji je i dalje Marinović Lazar sa 6 poena, dok je u Crvenoj zvezdi najefikasniji Nikolić Dušan sa 8 poena. Partizan napreduje što se tiče asova, ima 2 asa više u odnosu na Crvenu zvezdu. Partizan 3, Zvezda samo 1. I evo ga poen kapitena, vraća u život svoj tim, 10. poen za Partizan. Sada će kapitan otići na servis liniju. Ricardo i Petrović da ta lopta prođe na crno-beli deo terena. I je 11. poen za Partizan. Mrdak Milija ponovo na servisu. Da vidimo da li će kapiten da dovede do novog iznenačenja. I novi poen za goste, 13-11 za Zvezdu. Sada će na servis kapiten Crvene zvezde, Petrović Nikola, koji inače dizač Crvene zvezde. 94. godište. Stiže ovu loptu Krsteski. I evo ga, Mrdak Milija poentira. 12. poen za Partizan. Samo jedan poen razlike. Međutim, čini se da je došlo do neke povrede u ekipi Crvene zvezde. Nikolić Dušan, najefikasniji igrač Crvene zvezde. Deluje kao da je povređen. Nikolić Dušan je najbolji i smečer, i najbolji poenter, i najbolji server Crvene zvezde. Da vidimo da li će moći da nastavi sa igrom. Izgleda neće, odlazi na klupu. Umesto najefikasnijeg igrača Crvene zvezde, na teren je ušao Stepanović Luka. Rezultat je 12 za Partizan, 13 za Crvenu zvezdu, a sada je na servisu za crno-bele Ignjat Dopuć. Da vidimo da li će doći do iznenađenja. I ne. Ovog puta Ignja Dopuć greši. 14. poen za Crvenu zvezdu. Lopta je otišla u aut. Crno-beli ovde imaju dosta veliku podršku, imaju dosta ljudi u masteru. Međutim, igrači Crvene zvezde ne posustaju ovde da navijaju za svoje saigrače. I 13. poen za Partizan. Sada će Petrović Dušan servirati za crno-bele. Hajde da vidimo da li ćemo konačno doći do tog iznenađenja. I ne. Poen domaći, poen gosti. I tako sve u krug. Nikako
nijedan tim da spoji više od 2 poena, 13-15 za Zvezdu. Hajde da vidimo da li će Partizan da se približi gostima. Hoće, evo ga, 14. poen za Partizan. 14-15. Sada će Ricardo na servis liniju. Odličan servis Ricarda, ali i dobar prijem Crvene zvezde. I evo ga, poen za Crvenu zvezdu, 14, Partizan, Zvezda 16. Sa brojem 22, momak koji je malo pre ušao igru umesto Nikolić Dušana, Stepanović Luka serviraće za Crvenu zvezdu. Miran servis, miran prijem, ali Novica Bjelica poentira i evo ga, 15. poen za Partizan. Lazar Marinović serviraće za izjednačenje. I 17. poen za Zvezdu. Omar Ahmed serviraće za Crvenu zvezdu. Prošlog puta je njegov servis otišao u aut. Da vidimo da li će i ovog puta. Ovog puta prima tu loptu Krsteski. Diže Ricardo. Pokušava da poentira dopuć Ignjat, međutim nije uspeo i poen gostima. I nastavlja se igra nakon tajmauta Bojana Janića. Tri poena razlike je između večitih rivala. Zvezda vodi 18-15. I evo ga, poen za Partizan. 16. poen za Partizan. Samo dva poena razlike, da vidimo da li će Bjelica smanjiti tu razliku. Na servisu Bjelica Novica. Pokušavaju ovde i Lazar Marinović i Mrdak da poentiraju. Međutim, ovog puta Ricardo greši. I 19. poen za Crvenu zvezdu. Ponovo je tri razlike. A sada će na servis Lopar Dušan. I Bojan Janić i Ivica Jeftić stoje uz teren. Kao da jedva čekaju da oni uđu umesto nekog igrača. I poprave igru. Evo ga, 17. poen za Partizan. Mrdak Milija, kapiten Partizana, će na servis. Poen za Crvenu zvezdu. I sada će za goste servirati kapiten Crvene zvezde Petrović Nikola. I evo ga, poen za Partizan, 18-20.
Hajde da vidimo kako će služiti ovog puta servis Ignjata Dopuđa. Greši ovog puta Ignjat. Otišla je ta lopta u aut. I Zvezdu dele samo 4 poena do osvajanja ovog drugog seta. Žugić Nikola serviraće za Zvezdu. Prima tu loptu Petrović, diže Ricardo. I poentira kapiten Milija Mrdak. 19-21. Izmena u Partizanu, sa terena je izašao Petrović Dušan, a na teren ušao Aleksić Petar. Aleksić Petar je bloker Partizana, 2005. godište. Hajde da vidimo kako će Aleksić da servira. Greši ovog puta Petar. ...22 za Zvezdu, 19 za Partizan. Sada će Stefanović servirati. Diže Ignjat. Pokušava da poentira kapiten, međutim ovog puta nije uspeo. I 23. poen za Zvezdu. Sada je 4 razlike. I ne deluje kao da će crno-beli se dići iz pepela i osvojiti ovaj set. Sve deluje kao da će ovaj drugi set osvojiti gosti. Hajde da vidimo. I evo ga, poen za Partizan, 20-23. Na servis će Ricardo. Da vidimo da li će on uspeti da se približi gostima. Odličan servis Ricarda. Diže tu loptu Krsteski. O, stiguje tu loptu kapitan Partizana. Evo ga, diže Bjelica, Lazar Marinović. Međutim, ne da Zvezda taj poen. I evo ga poen za Zvezdu. Zvezda ima set loptu. Hajde da vidimo da li će tu set loptu iskoristiti Stepanović Luka. Hoće. Evo ga, Zvezda osvaja drugi set, 25-20. I počinje treći set 21. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije za seniore. Trenutno je rezultat u setovima 1-1. Prvi set je osvojio Partizan 25-23, dok je Zvezda osvojila drugi set sa 25-20. I poen za Crvenu Zvezdu, prvi. Međutim, ipak poen za Partizan. Prvi poen pripada Partizanu. Došlo je ovde do male zabune, neki misle da je poen za Partizan, neki za Crvenu Zvezdu.
ali arbitri kažu Partizan. Buni se ovde Ivica Jeftić, trener Crvene zvezde. Predrag Balandžić je pokazao na stranu Partizana i poen Partizanu. Evo ga Lazar Marinović. Servirao je za Partizan i evo ga i drugi poen za Partizan. Lazar Marinović ponovo će servirati za crno-bele. Greši ovog puta Marinović i 2-1 za crno-bele. Sa brojem 19 Omar Ahmed serviraće za Crvenu zvezdu. Tiže Ricardo, pokušava da poentira Ignjat Dopuć. Međutim, jak blok Crvene zvezde i 2-2. Što se tiče efikasnosti u dosadašnjem delu meča, za Partizan najefikasniji je Mrdak Milija sa 9 poena, dok je u Crvenoj zvezdi najefikasniji Nikolić Dušan, koji se povredio u toku drugog seta. Odmah za Nikolić Dušanom u Crvenoj zvezdi najefikasniji je su u stvari Stefanović i Omar sa po 6 poena. Bjelica. 3-2 za Partizan i serviraće Bjelica. Spašava tu loptu Ricardo. Mrdak Milija pokušava da poentira. Blokira ovde Mrdak loptu Crvene zvezde. Poen za Crvenu zvezdu, 3-3. Čini se da je sportski centar Master popunjen do poslednjeg mesta. Tu su sada i navijači Crvene zvezde i navijači Partizana. Poen za Partizan, 4-3. Serviraće kapiten Mrdak Milija. I peti poen za crno-bele, 5-3. Ponovo kapiten na servisu. Hajde da vidimo da li će kapiten da dovede svoj tim do tri razlike. Neće, ovog puta greši Milija Mrdak. I četvrti poen za Zvezdu, samo jedan poen deli. Samo jedan poen deli večite rivale i sada će sa brojem 8 kapitan Crvene zvezde Petrović Nikola servirati. Otišla je ta lopta u aut. I poen za Partizan, 6-4.
serviraće Ignjat Dopuđ. Dobar servis Dopuđa. Odličan Ricardo, odlično je spasio ovu loptu. Evo ga Krsteski, diže Ricardo. Pokušao je Marinović Lazar, međutim dvojni blok Crvene zvezde mu nije dao da ta lopta pređe na njihov deo terena. I 6-5 za Partizan. Peti poen za Zvezdu, sada će na servis otići Žugić Nikola. Bilo je tu pecanja. Izjednačenje 6-6. Pokušao Ricardo da digne loptu, međutim dodirnuje mrežicu. I jedan poklon poen za goste. Sada na servisu ponovo Žugić Nikola. Bio je ovo jak smeč kapitena Milije Mrdaka, međutim spasila je Zvezda tu loptu. I lopta i dalje u igri. Evo ga, prvo vođstvo Zvezde, 7-6. Ponovo Žugić Nikola na servisu. Odličan Mrdak Milija, 7-7, još jedan poen za crno-bele. Petrović Dušan će servirati za Partizan. Poen za Partizan. Bila je ta lopta ipak na liniji. Bila je u terenu. I osmi poen za Partizan. Hajde da vidimo da li će i ovog puta biti uspešan servis Petrović Dušana. Poen za Zvezdu, međutim Bjelica i Mrdak. Ovde pričaju sa prvim sudijom Predragom Balandžićem, smatraju da poen treba da ide njihovom timu. Ipak Predrag ne misli tako. I evo ga deveti poen za Partizan, 9-8. Serviraći je sada Ricardo. Greška u servisu Ricarda i novo izjednačenje 9-9. Stepanović Luka serviraće za Crvenu zvezdu. I poen za Partizan. Servis greška i Crvene zvezde.
crno-beli su sada dvocifreni, 10-9. Hajde da vidimo da li će Lazar Marinović servirati za 11. poen. Spasili su tu loptu crno-beli. Lopta je i dalje u igri. I evo ga, 11. poen za crno-bele. Ponovo će na servis otići Lazar Marinović. Odličan servis Lazara Marinovića, ali i odličan smeč. Ekipe Partizana poentirao je Žugić Nikola. A sada će na servis otići Omar Ahmed. Čini se da je došlo malo do diskomunikacije u timu crno-belih. Niko nije pokušao da spasi tu loptu. I novo izjednačenje, 11-11. Omar Ahmed ponovo će servirati za Crvenu zvezdu. Omar Ahmed je inače primač ekipe crveno-belih, 95. godište. Greši ovog puta Omar, izvinjavam se, i 12. poen za Partizan. Sada će najiskusniji igrač Partizana servirati za crno-bele. Diže Ricardo i poentira Mrdak Milija. Pokušala je Zvezda da blokira tu loptu, međutim otišla je lopta u aut i 13. poen za Partizan. Ponovo na servisu Bjelica Novica. Dobra lopta, lopta u terenu. I 12. poen za Crvenu zvezdu. Sada na servis odlazi Lopar Dušan. To je bloker Crvene zvezde. 91. godište momak. Da vidimo da li će Lopar da poentira za goste. Nije poentirao Lopar, međutim Ignjat Dopuć jeste. I 14. poen za Partizan. Dva poena razlike. Napet večiti derbi kao i svaki. Hajde da vidimo šta će kapitan sada uradi. Kapitan Partizana Mrdak Milija serviraće za crno-bele. Evo ga, blok, Ricardo i Dušan Petrović. Blokirali su tu loptu Crvene zvezde i 15. poen za Partizan. Ponovo na servis liniju odlazi kapitan Partizana Mrdak Milija. Time out Crvena zvezda. I nastavlja se igra nakon tajmauta Ivice Jevtića. Mrdak. I bilo je tu pecanja. Evo ga, 16. poen za crno-bele. 4 razlike. Mrdak Milija ponovo će na servis liniju.
Čeka se ovde da se malo sredi parket. Bilo je tu klizavo igračima Crvene zvezde. Sada kada je to odrađeno, može Mrdak da servira. Otišla je ta lopta u aut. Stepanović je tu pogrešio. Vrlo jak smeč i poen Partizanu. A sada je došlo do izmene u ekipi Crvene zvezde. Sa terena izašao Stepanović Luka, na teren ušao Ilić Danilo. Danilo Ilić ušao na teren i odmah poentirao, 13. poen za Crvenu zvezdu. Sada na servisu kapiten Crvene zvezde Petrović Nikola. Greši ovde kapiten i 18. poen za Partizan. 5 poena razlike. Dopuć Ignjat serviraće za crno-bele. Ignjat Dopuć je primač ekipe Partizana. 2005. godište. I novi poen za Zvezdu. 14. po redu sa brojem 23. Žugić Nikola serviraće za goste. I greši ovde Nikola Žugić. 19. poen za crno-bele. I najbolji bloker Partizana sa 0,69 bloka po setu. Petrović Dušan servira. I dvojni blok Partizana, Marinović i Bjelica. 20-14 za Partizan. Time out Crvena zvezda. Nakon time outa Crvene zvezde je došlo do izmene u Partizanu. Sa terena je izašao Petrović Dušan, a na teren ušao Aleksić Petar, koji sada servira. I greši ovog puta Petar Aleksić. Vraća se Petar Aleksić na klupu. I 16. poen za Crvenu zvezdu. A na servis odlazi ponovo sa brojem 15. Stefanović Aleksandar. Stefanović Aleksandar je najbolji bloker ekipe iz Beograda, odnosno Crvene zvezde. 98. godište. Kaže sudija, došlo je do kontakta sa loptom i poen za Partizan. 21-16. Za crno-bele sada će servirati Ricardo. Dobar servis Ricarda. Odličan blok Bjelice i poen za Partizan. Međutim, buni se ovde Ivica Jeftić. Smatra da je poen za njegov tim. Trener Crvene zvezde
izgleda vrlo ljuto i odlučno u svojoj odluci, međutim Predrag Balandžić ne smatra tako i žuti poen za trenera Crvene zvezde. Žuti karton. Nakon žutog kartona koji je dobio Jevtić Ivica, trener Crvene zvezde, servirao je Ricardo i poentirao 23-16 za Partizan. Ponovo servira Ricardo. Ricardo, dizač Partizana, 96. godište. Spašava tu loptu Ignjat Topuć. Međutim, čini se da greši kapitan Partizana i odnosi tu loptu u aut. Evo ga, 17. poen za Zvezdu sa brojem 6. Ilić Danilo serviraće za goste. I greši ovde Danilo, 24. poen za Partizan. I set lopta za crno-bele serviraće Marinović Lazar. Odličan servis Marinović Lazara. Poen za Crvenu zvezdu. Međutim, crno-beli dalje imaju set loptu. A sada za goste servira Omar Ahmed. Odličan prijem Marinović Lazara. I evo ga, 25. poen. Novi set, odnosno treći osvaja Partizan. 2-1 u setovima. I počinje četvrti set 21. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije za seniore. Večiti rivali Partizan i Crvena zvezda. 2-1 je u setovima za Partizan. I 1-0 u poenima. Na servisu je Stefan Janković sa brojem 11. Za Partizan, to je bloker Partizana 2001. godište. I trener Crvene zvezde Ivica Jevtić dobio je i crveni karton. Drugi poen za Partizan, 2-0. Diže Ricardo, poentira Mrdak Milija. Evo ga, i treći poen za Partizan. Na servis liniju odlazi Janković Stefan.
Dopuđ Ignjat, četvrti poen za Partizan. Jedan iznenadni smeč Dopuđ Ignjata. Janković Stefan ponovo na servisu. I as poen Stefana Jankovića. Pet. Time out Crvena zvezda. I nakon time outa Crvene zvezde servirao je ponovo Janković Stefan. I evo ga konačno prvi poen za Crvenu zvezdu. 5-1 za Partizan. Sada će na servis otići Žugić Nikola sa brojem 23. Odličan prijem Krstevski Miloša. Otišla je ta lopta u aut. Danilo Ilić je napravio grešku u napadu i evo ga šesti poen za Partizan. Kapiten Partizana Mrdak Milija serviraće za crno-bele. I drugi poen za goste. Dodirnula je ta lopta Lazara Marinovića i otišla u aut. 6-2, a sada na servisu Stefanović Aleksandar. Dobar prijem Marinovića i odličan smeč Mrdak Milije. Sedmi poen za Partizan. Serviraće Ignjat Dopuć za domaći tim. Rikarda, ne da Rikardo, da Crvena zvezda dođe do trećeg poena i 8-2 za Partizan. Ignjat Dopuć ponovo na servis liniji. I evo ga Rikardo, još jednom blokira tu loptu, deveti poen za Partizan. I Ignjat Dopuć ponovo odlazi na servis liniju. 7 poena razlike. Omar je izašao sa terena u ekipi Crvene zvezde, a na teren ušao Popović Andrej. Dušana. Crno-beli su sada dvocifreni, 10-2 za Partizan. Time out za Crvenu zvezdu. Nakon time outa Crvene zvezde servirao je Ignjat Dopuć. Evo ga treći poen za Crvenu zvezdu. Izgleda da je timeout rodio plodom. Malo pre je došlo do izmene na terenu Crvene zvezde. Sa terena je izašao Omar
Ahmed, a na teren ušao Starović Aleksa. I poen za crno-bele. 11-3. Za crno-bele serviraće Petrović Dušan. Najbolji bloker Partizana 2000. godište. Jak je to bio servis. Otišla je ta lopta u aut. I jedan poklon poen za goste. Sada će servirati Starović. Aleksa za Crvenu zvezdu. Starović Aleksa pomogao je svom timu da Crvena zvezda dođe do petog poena. Čeka se sada da se obriše parket, jer je klizavo na terenu, na delu terena gde je Partizan i čini se da može da se nastavi igra. Sada će servirati Starović Aleksa za Crvenu zvezdu. I greši ovog puta Aleksa Starović. 12. poen za crno-bele. A na servis odlazi Ricardo. Greši ovog puta Ricardo. Još jedan poklon poen zvezdi. 12-6. Sada će za goste sa brojem 7 servirati Lopar Dušan. To je bloker Crvene zvezde, 91. godište. Prima tu loptu Lazar Marinović, sada diže Kosteski. Pokušao je da poentira kapiten Mrdak. Ali Janković Stefan šalje jednu kuvanu loptu komšijama i 13. poen za Partizan, 13-6. Na servis odlazi Marinović Lazar. Bodri ovde publika crno-bele. Došlo je do pecanja. I evo ga i 14. poen za crno-bele. Sada će za Partizan ponovo servirati Lazar Marinović. Evo ga, blok Ignjata Dopuđa. Još jedan poen iz bloka, 15. poen za Partizan, ponovo na servisu Lazar Marinović. Što se tiče 22. kola Superlige Srbije, Partizan će 22. marta igrati protiv Jedinstva iz Stare Pazove, dok će Crvena zvezda ugostiti ekipu odbojkaškog kluba Karađorđe istog dana 22. marta. A sada je ovo bio 7. poen za Crvenu zvezdu i na servis odlazi Kljajić Strahinja sa brojem 3. Kljajić Strahinja, to je dizač ekipe Crvene zvezde 2004. godište.
Da poentira Ignjac Dopuć. 16. poen za Partizan. Odlični crno-beli danas. Čini se da je Partizan jedino u drugom setu imao malo više problema. Kada je Crvena zvezda osvojila taj set sa 25-20. Nakon toga ubedljiv Partizan. Otišla je ta lopta u aut i 17. poen za Partizan, 17-7. Izmena u Crvenoj zvezdi, na teren je ušao Žugić Nikola, a sa terena izašao... To je Žugić Nikola je izašao sa terena, a na terenu je Stepanović Luka. Diže Ricardo i poentira Marinović Lazar. 18. poen. 18. poen za Partizan. Sada je velika razlika između Partizana i Zvezde, 18-7, 11 poena razlike. Iza crno-bele sreiraće Janković Stefan. Greši ovog puta Stefan, poklanja jedan poen komšijama, međutim, čini se da to nije neki veliki problem, jer je 10 poena razlike. Sada će servirati Stepanović Luka za Crvenu zvezdu. Diže Ricardo i pokušao je tu da poentira Dopuć Ignjat, međutim otišla je ta lopta u aut. Što se tiče efikasnosti, do sada najefikasniji u Partizanu Mrdak Milija sa 16 poena, za njim je Marinović Lazar sa 10. Njih dvojica su jedini dvocifreni, dok u Crvenoj zvezdi niko nije dvocifren. Najviše poena ima Stefanović Aleksandar. Stefanović Aleksandar ima 9 poena. Odmah za njim su Omar sa 8 poena i Nikolić sa 8. Nikolić koji se povredio u drugom setu. 19-9. I evo ga, novi blok, novi poen iz bloka, 29 za Partizan. Još samo 5 poena deli crno-bele do pobede, do još jedne pobede u večitom derbiju. Bila je ova utakmica vrlo napeta, međutim, ovaj poslednji, to jest ovaj četvrti set, deluje kao da Partizan osvaja svaki poen, međutim ovo je bio poen Crvene zvezde. Sada će za Zvezdu servirati sa brojem 15 Stefanović Aleksandar. Prima tu loptu Marinović, nije uspeo Kasteski da stigne tu loptu i 11. poen za Zvezdu. Ponovo Stefanović na servis liniji. Uf, bio je to dobar servis Stefanovića, međutim, ipak nisu stigli crno-beli. Nisu stigli crno-beli tu loptu, ali hrabro. Bitno je da se da svaki atom snage na terenu, svaka čast za momke Partizana. E, sada Stefanović Aleksandar ponovo na servisu za Crvenu zvezdu. Stefanović Lazar, inače najbolji bloker Partizana, međutim, ovog puta mu nije išao nešto servis.
poklon poen za Partizan i Ignjat Dopuđ odlazi na servis liniju 21-12. Ignjat Dopuđ. Još samo 4 poena deli Partizan do 15. pobede. Evo ga, 22. poen za Partizan. Odličan Ricardo. Ponovo Ignjat Dopuđ će servirati za crno-bele. Otišla je ta lopta u aut. Evo ga i 23. poen. Ignjat Dopuđ servirao je za Partizan. I dalje se igra. Diže Ricardo. Marinović Lazar poentira. Evo ga, 24. poen. Meč loptu ima Partizan. Da vidimo da li će Partizan slaviti u ovom večitom derbiju. Sve se čini kao da hoće. Poen za Zvezdu i dalje Partizan ima meč loptu. Diže Ricardo, Marinović Lazar nije uspio da poentira i evo ga, 25. poen. Partizan je pobedio Crvenu zvezdu sa 3-1 u setovima. Bravo za naše momke, bravo za crno-bele. Ostavili su ovog puta srce na terenu. Iako možda drugi set nije baš prošao najbolje, ali nema veze. Evo je jedna pobeda, evo je još jedna pobeda, evo je pobeda u večitom derbiju. Bravo za momke. A vi ostanite uz kanal TV Partizana. Hvala na pažnji, prijatno.